Profesorka Tanja Jovanović, virusolog sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, rekla je da u Srbiji nije potvrđen omikron soj, kao i to da nije potvrđeno neprisustvo delta plus varijante koronavirusa. Dodala je da nije sigurna da virus cirkuliši, da je u pitanju druga preteća varijanta virusa koja stiže iz Južne Afrike. U vezi sa novom varijantom brinu posledice mutacija, kao i to da li će se nova varijanta virusa brže širiti i da li će izazvati težu ili blažu kliničku sliku. Naglasila je da je specifičnost nove varijante to što ima veliki broj mutacija, oko 50, a najveći broj njih nalazi se u proteinu koji je odgovoran za vezivanje virusa za ćeliju, odnosno uspostavljanje infekcije. Objasnila je da virus pravi mutacije kako bi efikasnije ušao u ćeliju, da bi povećao afinitet za naše ćelije, pošto je sama želja virusa da nas inficira i da opstane u organizmu. Dodala je da treba biti obazriv i da treba sačekati prve rezultate za koje se očekuje da potvrde informacije Svetske zdravstvene organizacije, koja je navela da omikron ne bi trebalo da napravi problem vakcinalnom i prirodno stečenom imunitetu. Tanja Jovanović je navela da će se, zahvaljujući booster dozi vakcine, količina antitela u organizmu dovoljno povećati i da, bez obzira na to što je došlo do promene u samoj strukturi virusa koji se vezuje za imunske ćelije i antitela, očekuje da će biti efikasne. Istakla je da je varijanta došla iz Južne Afrike, gdje je niska stopa vakcinacije, oko 20%, što, kako je navela, znači da ima dovoljno osjetljivih ljudi, gdje će se virus dalje uspešno razmnožavati i mutirati, i podsjetila da su u Japanu naučnici utvrdili postojanje mutacije koja je dovela do nemogućnosti replikacije virusa. Pojedine zemlje su zbog omikron soja uvele strože mere. Govoreći o sednici kriznog štaba, profesorka Jovanović je rekla da ne voli da prognozira i da je medicinski deo pripremio mere i da će se vidjeti koji će od tih predloga biti razmatrani i usvojeni. Dodala je da je potpuno sigurno da će postojati bolji nadzor nad putnicima koji dolaze iz rizičnih područja i zemalja u kojima je registrovana nova varijanta virusa i da očekuje da će biti donete rigoroznije mere vezane za kontrolu putnika. Govoreći o vakcinaciji, profesorka je rekla da je uključena u studiju koja se bavi efikasnošću Sinopharmove vakcine, kojom je obuhvaćeno oko 10.000 ispitanika. Moram da kažem da ispitivanja pokazuju znatnu efikasnost ove vakcine kod starih i kod mlađih osoba. Ono što je interesantno, da posle 6 mjeseci od aplikacije kompletne vakcine, relativno je manja količina antitela prisutna u krvi imunizovanih osoba. Međutim, posle booster doze dolazi do znatnog porasta količina antitela, tako da se očekuje da, iako nam dođe nova varijanta virusa, osobe koje su primile Sinopharm vakcinu budu zaštićene tom ogromnom količinom antitela od novog soja. Dodala je da ne zna šta još treba uraditi kako bi se povećala vakcinacija i pozvala je medije da se uključe kao što su i do sada radili, ali i da ne zna kako da se utiče na medije koji šire dezinformacije o vakcini, imunitetu, stečenom vakcinacijom i infekciji koronavirusom.